Početkom novembra ove godine, Abdulahu Iljazoviću iz Brčkog je stigla poruka sa nepoznatog broja. To je datum kada se održavaju lokalni izbori u Bosni i Hercegovini, a Iljazović je kandidat Naroda i pravde za Skupštinu Brčko distrikta. Ne znajući o čemu se radi, otišao je na sastanak sa dvojicom nepoznatih muškaraca koji su mu ponudili glasove za novac. On je rekao da ima oko 200 glasova i rekao mi da ne mora uzeti svih 200 glasova, može dio koliko mi paše, koliko mi treba. Iznenađen ponudom, rekao je da će razmisliti. A onda je pozvao novinare CIN-a. Abdulah je jedan od najmlađih kandidata na ovim izborima, ali u političku borbu ulazi sa teretom iz prošlosti. Prošle godine je osuđen na 4 mjeseca zatvora zbog prodaje droge. Danas želi pokazati da je drugačiji i da je to bila njegova greška. Pristao je da sa novinarima CIN-a razotkrije grupu koja mu nudi kupovinu glasova i zakazao je novi susret s njima. Dogovor je bio da se od ilegalnih trgovaca traži 130 glasova. Na sastanku su se pojavili Elvir Saletović i Sanel Pengić, već dobro poznati policiji i sudovima. Rekli su 50 maraka glas, za 130 glasova, to je 6500 maraka. Saletović i Pengić su tražili 1300 maraka unaprijed u apoenima od po 10 maraka. Ide 100 maraka, da sutra, predstav, kad dođeš šabu, ja kopiram spisak. Vidjevši da su dvojica ozbiljni u ponudi da bi svaka sljedeća odluka značila kršenje zakona, Iljazović i novinari CIN-a su o sastanku obavijestili tužilaštvo Brčko distrikta. Tužilaštvo je ekspresno otvorilo istragu i zajedno sa policijom pripremilo nastavak tajne operacije. Dobili smo opremu, ja nosim uređaj za snimanje tona i slike. Kod Abdulaha se nalazi aparat za snimanje samo audio zapisa. Sa označenim novčanicama krenuli su na novi sastanak sa Saletovićem i Pengićem. Prije primopredaje novca Saletović i Pengić su tražili da popišu serijske brojeve novčanica. Objasnili su da će svakom od 130 glasača predati po jednu novčanicu od 10 maraka. Kako bi glasači koji glasaju taj dan slikali svoj glas kraj novčanica od 10 maraka, gdje ima svaka različit serijski broj, kako mi stvarno znali da su oni glasali. Znači slika, broj novčanici. To me zanima. A ima već malo broj novčanici? Imaš ti brojeve i ta imena, imam ja te brojeve. O, i brate, uporedimo. Saletović traži da im se ostalih 5200 maraka preda 2 dana prije izbora, 13. novembra. Za uzvrat oni će fotografije sa glasačkim listićima donijeti kao dokaz u nedjelju na dan izbora nakon glasanja. U nedjelju sjedamo. Onda poredimo. 13. novembra je policija Brčko distrikta u akciji Glasač uhapsila Elvira Saletovića i Sanela Pengića. Tokom pretresa kod njih su pronađeni novac i spiskovi glasača sa popisanim serijskim brojevima novčanica pored njihovih imena. Oni su otkriveni. U dosadašnjem toku su prikupljeni određeni dokazi koji pokazuju osnovanu sumnju da su oni počinili ovo krivično djelo. Nakon 24-satnog zadržavanja bit će im određen pritvor. Ovo nije prvi pokušaj izborne prevare u Brčkom ove godine. Jasmin Ravkić je u avgustu na prevaru dobio lične podatke najmanje 20 svojih rođaka i komšija iz sela Rašljani. Rekao im je da mu trebaju za peticiju kojim bi mu zatvorska kazna bila preinačena u društveno korisni rad. Ljudi su mu povjerovali i pomogli. U stvari, Ravkić je njihove lične podatke sakupljao za novi mandat skupštinskog zastupnika P.M. Endeša, koji mu je za uzvrat trebao pomoći oko zatvorske kazne. Lično sam bio s njim i sa Pejom Medašom kad su pričali. On je rekao, Pej, probaj pomoć, a ja ću ti 50 ličnih karti sabrat. Za šta? Za glasanje. Ovaj zastupnik Hrvatske seljačke stranke njihove dokumente namjeravao zloupotrijebiti za glasanje van Bosne i Hercegovine. Jeste znali da je to za glasove ove izborne, za Mendeša?
Ne, samo za njega to da ne bi otišao u pritvar, znaš. Samo to? Samo to. Ja sam njemu rekao da ti moja lična karta i od mog supruga. Kako sam ja znao da se to zlopati? Ma ja niste znali. Ovo, ko je znao čovječe? I šta, samo vam uzeli dokumente, jel? Ovaj, mislim, podatke iz lične karte. Ne, ovo mislim, da li su lične karte? Ljudi kao ljudi nisu vidjeli u tome nezakonitost. Mendeš i Rakvić su uhapšeni početkom oktobra i trenutno se nalaze u pritvoru. 9 dana kasnije policija Brčko distrikta je uhapsila još dva skupštinska zastupnika, Radoslava Bogićevića i Nenada Kojića. Oni su zloupotrijebili lične podatke 73 građana Brčko distrikta i stavili ih na spisak za glasanje van BiH. Pitali hoćete glasati za nas i normalno da će da glasaju kad je ovdje. Živi s nama 50 godina. Vi se nalazite na spisku za glasanje van Bosne i Hercegovine. Aha, van Bosne i Hercegovine? Da. Lijepo, ne znam za to. Pojedinim mještanima je obećan posao. To je za mog sina za posao. Kako? Lijepo, za posao. Novinari CIN-a su pronašli da se na spisku zloupotrijebljenih nalaze i građani koji nisu nikome davali svoje lične dokumente. Jeste vi davali kom dokumente? A jok. Pa otkud ima vaše dokumente? Ja. Otkud ima? U međuvremenu, policija je uhapsila još 4 čovjeka koji su brčanskim političarima pomagali u ovim krivičnim djelima. Trenutno je u pritvoru 9 osoba, a jedan se brani sa slobode. Tužilaštvo Brčko distrikta je sumnjiči za pripremanje krivičnog djela, povrede slobode odlučivanje birača, krivotvorenje isprava, primanje dara ili druge koristi i prevare pri glasanju. A šta su oni sebi uradili? Šta? Nas prevarili da mi odemo negdje po inostranstvu, a ja ovdje kod kuće, pa smo mi budale. Nije im to trebalo i ništa drugo. Ništa drugo ne mogu da kažem.